Na petom plivačkom mitingu Koper Kupa u Boru u organizaciji plivačkog kluba Bor nastupalo je više od 240 takmičara iz plivačkih klubova Srbije i Bugarske. Bez obzira na nešto slabiju konkurenciju od najavljene, u organizaciji već iskusni domaćini iskoristili su plivački miting za popravljanje forme pred najvažnije takmičenja, nakon što je već iznedrio rezultatski veoma uspešnu generaciju. U klubu već stasava nova generacija plivača. Kako izgleda plivati sada pred svojom publikom u Boru? Pa veoma opušteno, zato što mi smo kod svoje kuće i mi ne moramo da se toliko prestrašimo, zato što jednostavno to je naš dom, naš bazen. Ima li treme kad gledaju roditelji? Nema. Kako izgleda plivati ovde? Super je, nema straha i opušteno. Evo, malo pre sam zahvalio roditeljima i sponsorima uz njihovu pomoć. Malo muke i dosta rada, uspeli smo da evo petu godinu za redom organizujemo međunarodni miting. Ove godine ipak malo manje takmičara od očekivanog broja, poklopili su se neka takmičara sa njima. Nismo imali sreći sa kalendarom, to je neka stvar na koju mi ne možemo da utičemo uopšte. Istog dana je u Beogradu Memorial Lambaša veliko takmičenje i dosta klubova je se podelilo, otišlo za Beograd ili došlo u Bor, tako da je malo manji broj takmičara. Bugari su nam došli, oni su naši redovni gosti, tako da je međunarodnog karaktera, malo je zafalilo klubova iz centralne Srbije, ali tako je ove godine, nažalost. Iako je na mitingu u Boru izostao određen broj klubova, pre svega centralne Srbije, to nije umanjilo značaj odličnih rezultata ostvarenih na plivačkom mitingu. Prema rečima sudije takmičenja, primetno je da su oni godinama sve bolji. Ovo takmičenje sa ovakvim bazenom i sa ovakvim uslovima je jedno od najboljih u Srbiji, to je sasvim sigurno. Vidimo da je dobra podrška iz sportskog centra ka samom plivanju, ka organizaciji ovog takmičenja. I evo u ovih nekoliko godina koliko postoji ovo takmičenje, pokazalo se da ovde ništa ne nedostaje. A u organizaciji tehničkom izvođenju mitinga plivački Koper Kup u Boru je ovog puta i opravdao sva očekivanja. Uz značajno prisustvo publike, velikog broja roditelji uz pomoć ustanova Centra za kulturu i sportskog centra, Borski plivački kup s pravom konkuriše za mesto značajnih u kalendaru. Pa ako narednih godina ne bude kalendarskih preklapanja, stižu novi rekordi u broju plivača, ali i takmičarski u njihovim sve boljim rezultatima.